Cijenjeni gledalci, dobroveče u dnevniku vaše radiotelevizije Novi Pazar. U narednih 30 minuta najnovije vijesti iz Novog Pazara i regiona, a na samom početku da pogledamo koje su to najvažnije vijesti događaja dana. Gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac razgovarao sa državnim sekretarom u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Senadom Mahmutovićem o pravcima razvoja poljoprivrede u ovom kraju. U Bošnjačkom nacionalnom vijeću održan konsultativni sastanak aktiva direktora škola, odbora za obrazovanje i stručnih obrazovnih udruženja, cilj formiranje Bošnjačkog prosvjetnog savjeta. Infektivno odjeljenje opšte bolnice u Novom Pazaru potpuno je renovirano, a u radove uloženo oko 70.000 eura. Novi Pazar bira najbolje sportiste za 2017. godinu, večeras proglašenje najboljih. Zima počela i kalendarski, u petak oblačno i prohladno, kažu meteorolozi. I ove godine u Novom Pazaru, tradicionalni i nikada veći novogodišnji vašar. Sportska dvorana Pendik. Od 25. do 29. decembra. Kupujte po ekstremno niskim cenama. Novogodišnji vašar, dvorana Pendik. Znate li koje su hrenovke dobile Best Buy nagradu? Predstavljamo vam pobjednike koje ste vi izabrali. Hrenovke ovako su sočne, moćne, slasne, uvijek neodoljivog okusa i s razlogom na dobrom glasu. Best Buy hrenovke, ovako. U Novom Pazaru održan je sastanak gradonačelnika Nihata Biševca i državnog sekretara Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Senada Mahmutovića, koji je prema njihovim riječima bio vrlo konkretan, na čiji fokus bio razvoj poljoprivrede kao i mogući načini da Novi Pazar u budućem periodu u što većoj mjeri prepoznaje sebe u prerađivačkim kapacitetima. Grad Novi Pazar će nastaviti da podržava razvoj poljoprivrede, a ovakva saradnja je velika šansa za razvoj našeg grada, kao i dalji razvoj poljoprivrede u našem gradu. Istakao je između ostalog gradonačelnik grada Novog Pazara, Nihat Biševac. Pre svega bih se zahvalio na današnjoj poseti državnom sekretaru Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, gospodinu Senadu Mahmutoviću na današnjoj poseti, gdje smo bili imali razgovor sa našim stručnim službama, udruženjima poljoprivrednika, na koji je to način i na koji možemo pomoći najbolje razvoju poljoprivrede, pre svega koristeći resurse Ministarstva poljoprivrede i koji su to projekti. Državni sekretar Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Senad Mahmutović, je izrazio zadovoljstvo što je u ime ovog ministarstva na zvaničnom sastanku sa gradonačelnikom, njegovim saradnicima, ali i predstavnicima stručnih službi koje su zadužene za razvoj poljoprivrede, okvirno razgovarao o svim budućim segmentima na koje će računati u budućoj saradnji. Definisali smo način i vidove komunikacije koje ćemo u budućnosti koristiti kako bismo u što većoj meri doprineli da poljoprivrednici sa područja Pešteri, a i sa područja teritorije grada Novog Pazara što više sredstava ostvare kod resornog ministarstva. Razgovarali smo i o drugim vidovima saradnje vezano za razvoj seoskog turizma, za unapređenje ruralne infrastrukture koja je opet u funkciji razvoja poljoprivrede i sela, kao i o mnogim drugim resorno važnim pitanjima. Sastanak je bio konkretan, nije bio samo formalan i protokolaran, već je bio i radni, gdje smo definisali buduću neku agendu rada i sa stručnim službama, razvojnom agencijom iz Novog Pazara, sa stručnom savjetodavnom službom i samom stručnom službom za razvoj pri gradskoj upravi. Fokus današnjeg sastanka je isticanje da je primarna proizvodnja dominantna na Pešteri i u ruralnim dijelovima, ali da Novi Pazar treba u što većoj mjeri da prepozna sebe u prerađivačkim kapacitetima, dodao je državni sekretar Mahmutović. Opštinski odbor Sandžačke demokratske partije u Sjenici konferencijom za medije obilježio je 10 mjeseci učešća u vlasti u toj opštini i koalicije sa strankom Demokratske akcije Sandžaka u Sjenici.
Na mladima je snaga, to je SDP Sjenice prepoznao i u vatru bacio ove pregovce u rešavanju životnih problema stanovnika na Sjeničko-Pešćanskoj visoravni. Za 10 meseci koliko participiraju u lokalnoj vlasti, uradili su puno. Mi u Sandžačkoj demokratskoj partiji smatramo da imamo dužnost da građanima položimo račune za ono što smo uradili u periodu iza nas. Poboljšanje celokupne infrastrukture na području naše opštine predstavlja primarni zadatak koji je opštinski odbor Sandžačke demokratske partije stavio ispred sebe. U vezi s tim, zajedno sa našim partnerima i u saradnji sa vladom Republike Srbije i nadležnim ministarstvima uspeli smo realizovati niz značajnih projekata, od kojeg ćemo nabrojati samo neke. Potpuna rekonstrukcija Sjeničke gimnazije, potpuna rekonstrukcija osnovne škole u Dugoj Poljani, izgradnja novog mosta na Jošanici, izgradnja ambulante u selu Štavalj, kao i početak izgradnje ambulante u selu Karajukiće Bunari. Početak izgradnje potpuno novog vodovoda na Pešteri, čime ćemo zasigurno olakšati život naših sugrađana koji tamo žive. Pojačali smo dinamiku rada ustanove za kulturu većim brojem filmskih projekcija, pozorišnih predstava, umetničkih izložbi i manifestacija kao što je manifestacija kineske kulture u Sjenici i oktobarskih dana kulture. Na razvoju turizma u opštini krenuli su uzlaznom linijom uz pomoć Ministarstva trgovine i turizma Vlade Republike Srbije. Značajna sredstva investirana su od strane Ministarstva trgovine i turizma u projektu izgradnje Sjeničke kuće, koja će se nesumnjivo podići turističke kapacitete na jedan značajno veći nivo. Uz završetak Sjeničke kuće i rekonstrukcije džamije Sultan Valide, kao i još par projekata koji su u pripremi, u narednoj godini želimo duplirati i broj gostiju u Sjenici. Mladi SDP-a smatraju da će u buduće biti još i bolje, a zatim ističu. Potpisani sporazum o strateškom partnerstvu između SDA i SDP polako, ali sigurno daje željene rezultate. Međusobno razumevanje i poverenje raste iz dana u dan i vrijeme pred nama će pokazati ispravnost nastajanja koalicije na zadovoljstvo ubedljive većine bošnjačkog političkog korpusa. Vođenje ovako odgovorne politike uliva poverenje našim biračima da će strateško partnerstvo između naše dvije stranke trajati i biti okosnica svih budućih vladajućih koalicija. Želimo iskoristiti priliku da se zahvalimo našim osnivačima i simpatizerima u Sjenici, koji su dali priliku ovim mladim ljudima da pokažu šta mogu. Čestitamo im na mudrosti i iskreno se nadamo da ćemo opravdati njihovo poverenje, kao i poverenje svih naših građana. Na kraju, ostaje nam da svima vama poželimo bolju, srećniju i uspešniju novu godinu. Šta reći, a ne zaključiti? Tamo gde su mladi, očekivan je boljitak. Infektivno odjeljenje opšte bolnice u Novom Pazaru potpuno je renovirano. Stari mokri čvorovi su rekonstruisani, postavljena je nova stolarija, a pacijenti su dobili savremenije bolesničke krevete. Direktor te zdravstvene ustanove, dr. Mirsa Đerle, kaže da je ova godina za zdravstvo u Novom Pazaru bila investiciona, te da je mnogo uloženo, sve u cilju da se pacijentima omoguće bolji uslovi za liječenje. Novopazarac Vesa Koničanin kaže da su uslovi na infektivnom odeljenju sada mnogo bolji. Sređeni mokri čvorovi, bolja stolarija i novi kreveti, kao i okrečeni zidovi radovi su koji su boravak pacijenata učinili prijatnijim. A to potvrđuje i ovaj pacijent koji se trenutno leči na infektivnom odeljenju. Stvarno je super. Baš sam prijatno iznenađen. Dolazio sam s mamom ovdje pa znam kako je bilo. Ovo je dobro, odlično. Kako je bilo, ovo je sad odlično. Nemam reći. I prijem, i osoblje, i stručnost, i ja nisam doživeo ovo. Stvarno vam kažem, iskreno. Svaka vam čast. Direktor opšte bolnice dr. Mirsa Đerlek je godinu koja je na izmaku ocenio uspešnom za novopazarsko zdravstvo. On kaže da su svi građani koji pripadaju opštoj bolnici Novi Pazar dobili mnogo bolje uslove za lečenje. Đerlek dodaje da se ulagalo u skoro sve sfere zdravstva. Mogu da kažem da je ovo jedna od najuspešnijih godina kad je zdravstvo u pitanju u Novom Pazaru, jer smo u 2017. uspeli da investiramo negde preko 7,5 miliona eura u zdravstveni sistem Novog Pazara.
Da li ćemo to uspeti 2018. godine? Znači, postavili smo jedan ozbiljan zadatak sebi, ali u svakom slučaju najveću korist od ovoga što smo mi uradili ove godine, mislim na menadžment opšte bolnice, mislim na Vladu Republike Srbije, mislim na predsednika Republike Srbije, mislim na ljude koji su iz Novog Pazara u Vladi Republike Srbije i na sve donatore koji su zaslužni za sve one investicije o kojima ja govorim. Naravno, nisu tu samo investicije, tu je bilo i dosta nabavke opreme i svega onoga kako bi mi stvorili što bolje uslove za lečenje pacijenata ovde u Novom Pazaru. Danas konkretno želimo da završimo sa tim investicijama i predstavimo ono što je takođe bitno, a to je potpuno renovirano infektivno odeljenje. Načelnik infektivnog odeljenja dr. Husein Bušat kaže da su uslovi za pacijente ranije bili loši, te da je adaptacija bila neophodna. Bušat najavljuje i nova ulaganja u ovo odeljenje. Doživjeli smo i dočekali dan da posle 50 godina prvi put napravimo jednu potpunu rekonstrukciju kanalizacione mreže i opremimo mokre čvorove onako kako priliči ovom odeljenju, kako priliči i kako zaslužuju naši dragi pacijenti. Dosta su loši mokri čvorevi bili, verovali ne da je bilo pacijenata koji su odbijali hospitalizaciju na infektivnom odeljenju. Na infektivnom odeljenju opšte bolnice Novi Pazar od sredstava Ministarstva zdravlja završena je generalna rekonstrukcija mokrih čvorova. Od sobstvenih sredstava urađena je adaptacija i krečenje zidova unutrašnjeg dela zgrade. Uz pomoć prijatelja Fondacije Ljubi bližnjeg svog obezbeđeni su novi, savremeniji bolesnički kreveti. Direktor opšte bolnice dr. Mirsa Đelek je rekao da se ova institucija polako približava cilju, a to je da bude jedna od najbolje opremljenih u Srbiji. Vijećnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća na redovnoj sjednici potvrdili su sporazum o saradnji vijeća i vlade Bosansko-Podrinjskog kantona. Usvojena je odluka o programskoj strukturi i financijskom planu za 2018. godinu, ali su na dnevnom redu bile odluke o promjeni statuta. Na 9. redovnoj sjednici vijećnici su potvrdili sporazum o saradnji između vlade Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde i Bošnjačkog nacionalnog vijeća, koji su potpisali premijer kantona Emir Oković i predsjednik vijeća Sulejman Ugljanin 7. decembra 2017. godine u Goraždu. Bošnjačko nacionalno vijeće usvojilo je i prvu izmjenu programske strukture i financijskog plana za 2017. godinu, kao i odluku o programskoj strukturi i financijskom planu BNV za 2018. godinu. Također na sjednici su usvojene i odluke o promjeni statuta i poslovnika vijeća kojima se predviđa uspostava Bošnjačkog prosvjetnog savjeta kao stručnog tijela vijeća koje se bavi praćenjem razvoja i unapređenja kvaliteta obrazovanja i odgoja u nastavi na bosanskom jeziku predškolskog, osnovnog, srednjeg i visokog obrazovanja. Ostajemo dalje kod Bošnjačkog nacionalnog vijeća gdje je održan konsultativni sastanak aktiva direktora škola, odbora za obrazovanje i stručnih obrazovnih udruženja, a sve sa ciljem formiranja Bošnjačkog prosvjetnog savjeta. Ideja je da se kroz ovaj savjet uključe svi faktori obrazovnog sistema u Sandžaku kako bi nastava na bosanskom jeziku bila što kvalitetnija. Uloga Bošnjačkog prosvjetnog savjeta jeste da unapređuje i prati kvalitet nastave na bosanskom jeziku na svim nivoima, od realizacije programa u predškolskim ustanovama do nastave u srednjim školama i na fakultetima. Pokušavamo da uključimo znači, i aktive direktora, i autorski tim, i odbor za obrazovanje, i sve asocijacije i stručna udruženja koja se bave na bilo koji način nastavom i školstvom, da uključimo i da budemo zapravo jedno koordinirajuće tijelo u kojem će svi akteri biti zapravo partneri. Jedan od najvažnijih planiranih zadataka ovog savjeta jeste i formiranje posebnih studijskih programa na visokoobrazovnim ustanovama, a koji se tiču jezika bošnjačke književnosti i predmeta od bošnjačkog nacionalnog značaja. Tek sa oformljivanjem ovih studijskih programa zapravo mi dobijamo i proizvodnju kadrova koja će u narednom periodu što ozbiljnije se baviti obrazovanjem na bosanskom jeziku. Ja mislim da smo na ovaj način potvrdili i dali jednu punu potvrdu svega onoga što je bio naš cilj i vidite da ovako okupljeni u jednom šarenolikom sastavu mi zaista to i zaslužujemo kao Bošnjaci. Ideja je da Bošnjački prosvjetni savjet zaokruži proces uvođenja bosanskog jezika.
Očekivanja su da će se tokom 2018. godine vidjeti prvi rezultati i opravdanost postojanja Bošnjačkog prosvjetnog savjeta. Bambi Colors, prva je robna kuća završnog građevinskog materijala koja je danas otvorena u Novom Pazaru i nalazi se u blizini Banske petlje. Kako je bilo na otvaranju, pogledajte u večerašnjem dnevniku. U okviru četvrte godine održavanja akcije Život za mlade vozače, Nacionalna vozačka akademija Navak u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, Gradskom upravom i srednjim školama u Novom Pazaru organizovala je danas trening vožnju za vozače sa probnim dozvolama. Za ovu obuku prijavilo se čak 65 mladih vozača iz našeg grada. U četvrtoj godini održavanja akcije Život za mlade vozače, Novi Pazar je dobio termin danas od 9 do 17 sati. Cilj ove akcije je da mladi vozači voze u saradnji sa instruktorima u ovoj agenciji i da se sami uvere kako je voziti pod određenim uslovima u određenim situacijama koje su kritične i kako najuspešnije da savladaju određene prepreke. Šta znači kočiti na klizavom putu, šta znači kočiti na suvom putu, kako se aktivira airbagovi, kako istinirat će se određene saobraćajne nezgode, što to veoma dobro utiče na mlade vozače, na početnike, da znaju šta sve može da im se desi u toku vožnje. Novi Pazar ima iskustva sa organizacijom ove akcije, ali ove godine je učinjeno mnogo više. Uključila se i Gradska uprava, Savet za bezbednost saobraćaja i srednje škole, a i odziv vozača je bio daleko veći nego prethodnih godina. U organizaciji ove akcije Život za mlade vozače učestvovale su sve srednje škole, zatim Gradska uprava koja je oberučke prihvatila akciju i uz obezbeđenje prevoza obezbedila je i jedan obrok za sve učenike, a također učestvovale i MUP Republike Srbije, a posebno Agencija NAVA koja je odobrila ovaj termin za grad Novi Pazar, to je 21.12. sa početkom od 9:30 do 17:00. Poligon Nacionalne vozačke akademije Navak nalazi se u Subotištu 50 km od Beograda prema Novom Sadu. Staza je opremljena za sve vrste simuliranja različitih situacija koje vozače mogu da iznenade na putu. Kao i svake godine, kulturno-umjetničko društvo Golija organizuje godišnji koncert koji je ove godine na programu u petak u 19:00 u dvorani Kulturnog centra u Novom Pazaru. Osim svih članova ovog novopazarskog društva, prisutnima će imati prilike da vide i gostujuće kulturno-umjetničko društvo Tent iz Obrenovca. Kulturno-umjetničko društvo Golija je spremilo već svoj godišnji koncert. Mi smo tu radili i nekoliko dana pre slave Svetog Nikole, da bi imali vremena da se odmorimo do svog koncerta. Mi smo vreme koje je proteklo, spremali smo dosta novih koreografija, radili smo sa decom, sa svim sekcijama u kojima mi radimo. Predstavit ćemo se sa dve premijerne koreografije, koreografije gde prvi ansambl će tek po prvi put ovde u našem gradu izvesti Igre za okoline Beograda, koje smo tek završili. Ovo će biti premijera, prava premijera igara iz okoline Beograda. Imamo Igre Podgolije, gde smo uradili sa tri pesme, dve ženske i jedna muška. Isto što bih morao i da naglasim jeste da mi smo napravili svoj orkestar i Igre iz okoline Beograda ćemo izvesti sa orkestrom i to je jedan pomak, da kažem, u našem radu i to je, iskreno da kažem, najponosniji smo što se toga tiče.
Prva robna kuća završnog građevinskog materijala u Novom Pazaru i regionu otvorena je danas u blizini Banjske petlje. U novootvorenom prodajnom objektu Bambi Colorsa na oko 2500 kvadratnih metara ukupnog izložbenog prostora sa 4 prodajna salona može se naći sve što je potrebno za svačiji dom. U novom prodajnom objektu Bambi Colorsa, nedaleko od Banjske petlje, na oko 2500 kvadratnih metara izložbenog prostora, u 4 prodajna salona može se naći sve što je potrebno za svačiji dom. Svečanom otvaranju maloprodajnog i veleprodajnog objekta, koji predstavlja svojevrsnu robnu kuću završnog građevinskog materijala, prvu u Novom Pazaru i okruženju tog tipa, prisustvovale su brojne zvanice, među kojima i poslovni partneri sa prostora ex-Jugoslavije. Prvo sam otvorio sa Lakovstvom i sam već radio u Tutinu i tako sam širio biznis lagano. Bila i poverenju građana i sve to. I onda sam u jednom momentu osetio da ovom gradu hvali nešto veće, kao neki kao Bauhaus, kako ga zovu već, građevinski centar završnog građevinskog materijala, gde sam došao na odluku da budem ja to. Šta već, bolje građani Novog Pazara, nema neko drugi veći da dođe. Kada je u pitanju završni građevinski materijal, ovde je sve na jednom mestu. Dekoracija, saloni keramike, vodomaterijali, elektromaterijali, božjara, mislim, baš tapete, fasade, baš sve na jedno mesto, gde će građani normalno moći dođu i dobiju svoj bonus, popust i šta već. Družit ćemo se i dalje kao Novi Pazar što ide prema Evropskoj uniji, tako ćemo i mi da se širimo prema Evropskoj uniji. Kvalitet i zadovoljan kupac su ključ uspeha u svakom biznisu. Viši nivo poslovanja građevinski centar Bambi zajedno sa svojim poslovnim partnerima i gostima proslavio je i svečanim ručkom u motelu Ras na Pazarištu. Stigli smo do dijela dnevnika koji je rezervisan za sport. Najnovije vijesti iz svijeta sporta reći će nam kolega Miljan Minić, koji se nalazi u kulturnom centru, a u toku je izbor sportiste Novog Pazara za 2017. godinu. Kao što sam kazao, Miljan Minić sa nama. Miljane, dobroveče. Ko su najbolji sportisti Novog Pazara u godini koje je za nama, koji imamo imena? Nadam se da nema nikakvih iznenađenja. Aca, dobroveče tebi, dobroveče gledalcima dnevnika. Pre nekih 15 minuta počelo je tradicionalno sportsko veče, izbor najboljih sportista Novog Pazara, kojim se stavlja tačka na godinu koja polako ste iz nas. Bilo je definitivno sjajnih ostvarenja tokom 2017. Novi Pazar ima i svetske šampione poput Sajde Bukvić u kickboksu, ima univerzitetske šampione poput Amele Terzić, koja je bila najbolja na 1500 metara ove godine u kineskom taj. Ima sjajne odbojkaše koji su osvajači kupa i superkupa. Ima još nekoliko kolektiva koji se takmiče u elitnom rangu. Svi oni su večeras ovde, međutim i veliki broj mladih sportista i veliki broj onih koji sport interesuje. Čini mi se da odavno nije bilo više ljudi na izboru najboljih u novopazarskom sportu. Dosta njih i stoji. Dole ovde balkon poprilično ispunjen. Ono što se trenutno dešava je dodela priznanja najboljim nadama, dakle onima na kojima opstaje novopazarski sport. Njih ima više od 100, a nešto kasnije će nagrađeni biti najbolji. Možda nije u redu, ali ipak da iskoristimo u priliku i da vam otkrijemo neke tajne najboljih sportista Novog Pazara. Još uvijek nezvanično saznam, bit će odbojka Širfan Kamzegić, najbolja sportista sportistinje atletičarka Amela Terzić, najbolji koč odbojkaški klub Novi Pazar, najbolji trener je Filipa Cvrkić iz atletskog kluba Novi Pazar. Što se sportskog radnika tiče, to bi trebalo da bude Ismail Dubrek iz kluba malog fudbala, a nagrađen će biti Hasbija Hukić, to je nagrada Dubrekice Njegić za životno delo. Osim toga, bit će dodeljena još različita priznanja za različita dostignuća, poput onih za jesenje titule koje su osvojili određene klubovi iz našeg grada. Studio. Miljane, hvala ti na ovom javljanju. Nastavi da pratiš proglašenje najboljih sportista Novog Pazara i hvala ti na informacijama koje si nam otkrio, koje se tiču najboljih u 2017. godini. Eto, naši gledalci su prije svih saznali otprilike koje bi to imena mogle da budu.
Nastavljamo dalje sa sportskim vijestima. Utakmice fudbalske lige budućih šampiona igraće se tokom narednih mjeseci u balonu Sport kluba 99. Takmičenje je 22. po redu, a Novi Pazar je četvrti put među domaćinima ove manifestacije. Ove takmičarske sezone nadmeću se godišta od 2005. do 2010. Osim u Novom Pazaru, igraće se i u Beogradu, Novom Sadu, Somboru, Zrenjaninu, Pančevu, Šapcu, Mladenovcu, Kragujevcu, Užicu i Leskovcu. To je jedinstven primjer da u zimskom periodu da imaju oni jedno takvo takmičenje na jednom takvom regionalnom nivou. Nije ovo samo da se radi o Novom Pazaru, nego se radi o kompletnom regionu. Prema rečima organizatora, trenutno je u turniru 55 ekipa. Očekujem da ovi mališani sa što manje povreda završe ovu mini ligu, da ih prati zdravlje, jer ipak 3 mjeseca je jedan dug period, da taj budući šampion bude na kraju onaj ko zasluži. Otvaranju su prisustvovali i predstavnici Fudbalskog saveza regiona Zapadna Srbija te Fudbalskog saveza opština Novi Pazar, Raška i Tutin. Veliki broj dece, ovo je pobjeda fudbala i šteta je što više ovakvih dešavanja nema na teritoriji cele Srbije. Mlade fudbalere Sjeničke Sloge predvodi još uvijek aktivni igrač Mirsad Karišik. Takmičenje u pravom trenutku kad su deca na odmoru i kad im treba ta aktivnost. Na turniru je i ove godine škola fudbala Jedinstvo iz Tutina. Ranijih sezona beležili su dobre rezultate. Najveći domet nam je za 2016. 2007. godište. Ono je bilo na državnom nivou, su bili prvaci. U Ligi budućih šampiona učestvuje i nekoliko kosovskih timova. Decu dovodim ovdje da bi se družili, da bi stekli jedan pobednički mentalitet i naravno da bi najbolji među njima napredovali. Finalni turnir Lige budućih šampiona na kojem će se ogledati regionalni prvaci održat će se od 25. do 27. maja naredne godine na Zlatiboru. Vrijeme je za vrijeme, a vrijeme je i za zimu. Danas je kalendarski počela zima i kako meteorolozi prognoziraju, još u petak nas očekuje umjereno oblačno i prohladno vrijeme, a već naredne nedjelje donosi postepen porast temperature. U petak temperaturu intervalu od -9 do 4, kažu meteorolozi. Za stanovnike severne zemljine polulopte danas je počela zima. Istovremeno, južno od ekvatora počinje leto. Današnji dan u Srbiji bio je najkraći, a noć pred nama bit će najduža. U Srbiji u petak oblačno i prohladno, dok se u severnim, centralnim i zapadnim predjelima u toku prepodneva očekuju susnežice i slab sneg. Duvat će slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od -7 na jugu do 1 stepen na severu Srbije, maksimalna dnevna od 1 do 5 stepeni. U Novom Pazaru umereno oblačno sa sunčanim intervalima i maksimalnih 4 stepena. Za stepen niža temperatura bit će u Priboju i Prijepolju, gdje se očekuje uglavnom oblačno vreme. U Tutinu će također biti sunčanih intervala i maksimalna temperatura do 0 stepeni, dok će Sjenica i Nova Varoš i dalje biti najhladniji sa -2 stepena. Za vikend nestabilno vreme uz blagi porast dnevne temperature. Prema rečima meteorologa, prvi dani zime doneće postepeni porast temperature. Početkom sljedeće sedmice bit će osjetno toplije. Maksimalna temperatura će se kretati čak do 14 stepeni. Informacijama o vremenu dnevnik privodimo kraju, no još jedno vas podsjećamo na najvažnije vijesti i događaje za današnji dan. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac razgovarao sa državnim sekretarom u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Senadom Mahmutovićem o pravcima razvoja poljoprivrede u ovom kraju. U Bošnjačkom nacionalnom vijeću održan konsultativni sastanak aktiva direktora škola, odbora za obrazovanje i stručnih obrazovnih udruženja, cilj formiranje Bošnjačkog prosvjetnog savjeta. Infektivno odjeljenje opšte bolnice u Novom Pazaru potpuno je renovirano, a u radove uloženo oko 70.000 eura. Novi Pazar bira najbolje sportiste za 2017. godinu, večeras proglašenje najboljih. Zima počela i kalendarski, u petak oblačno i prohladno, kažu meteorolozi.
Cijenjeni gledalci, hvala za vašu pažnju i povjerenje. Hvala vam što ste bili uz Dnevnik. Ostanite i dalje uz naš program. Najnovije informacije potražite na našem web portalu www.rtvnp.rs, na društvenim mrežama i mobilnim aplikacijama. Prijetno večer.